Ovo su devete po redu tradicionalne sportske igre Dani sporta Bistrica 2015. Imamo ove godine 7 sportskih disciplina. To su odbojka, basket, mali fudbal, tenis, stoni tenis i šah. I imamo i atletike, trke na 100 metara. Devete su po redu, kao što rekoh, mogu da učestvuju učenici osnovnoškolskog uzrasta u gotovo svim ovim sportskim disciplinama i plus toga u šahu i u stonom tenisu smo predvideli i takmičenja za seniore.